i deo droge bi mogo da dođe na naše tržište, ali naravno i deo novca koji bi mogo da se pokušaju da ga ubaci u legalne tokoje, dakle da izvrše pranje novca i da novcem od droge finansiraju neke druge aktivnosti. Nažalost, čak postoji informacija, odnosno podaci koje je Evropol prikuplja, da skoro 40% terorističkih aktivnosti se bar delom finansira od organizovanog kriminala. Tako da svaka je udarac organizovanog kriminala ove vrste smanjuje rizike od druge vrste krivičnih dela.